Četiri dijela koja se objedine u jednom danu koja je objedinio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhum. Jedne prilike Božji poslanik kaže ashabima, ko je od vas danas osvanuo postać? Ha, Ramazan, postimo. Kaže Ebu Bekr, ene ja Rasulallah, ja sam Božji poslanik. Kaže, ko je od vas danas udijelio sadaku? Nahranio siromaha? Kaže Ebu Bekr, ene ja Rasulallah. Ko je od vas danas klanio dženazu? Treći dijelo. Kaže Ebu Bekr, ene ja Rasulallah. Ko je, kaže, obišao bolesnika? Opet Ebu Bekr kaže, ene. Kaže Allahu poslanik, nikada se ove četiri stvari neće objediniti kod jednog čovjeka, a da ga neće uvesti u džennet. Volio bi sad anketu da napravim. Evo, napravit ćemo. Evo, knjiga Slaz dovi. Ima li iko ovdje da je taj hadis upraktisirao u životu? Subhanallah ummete, slobodno digni ruku na moju odgovor, nemoj da kao krijemo djela. Da ne možemo u jednom danu objediniti četiri djela, zapostio si. Fali ti još troje, i cijeli Ramazan trebaš ovi troje još uganjati. Pa imaš li komšija bolesni? Imaš, obiđi komšiju, selam alejk, alejk selam, kilu naranđi, eto ga. Bijede fukare na svakom koraku. I eto, jedva čekaš da neku Ramazanu umre i da mu odeš na dženazu, i eto i četvero. Ali se treba potruditi, treba čeznuti, treba biti insan koji razmišlja o tome. Ali Allah mi nije teško. Možda ćeš jednom objediniti dvoje, nekada troje, ali će ti Allah olakšati da objediniš i četvero. Pa četiri stvari, post, nahraniti siromaha, dženaza i obići bolesnika. Božji poslanik kaže, nikada se ove četiri stvari neće objediniti kod insana u jednom danu, a da neće ga Allah zbog toga uvesti u džennet. Kader, ovo je sudbina, elhamdulillahi rabbil alemin, ovo me nije moglo mimo ići. Jer kaže Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, čudan je primjer mu'mina, uvijek dobiva. Kada mu je dobro, on zahvaljuje Allahu. A kada ga zadesi musibet, strpi se.